Zašto odabirete naše brendove? Jer u Lidlu odabirete između kvalitete i kvalitete. Manje pripremanja, više uživanja. Od četvrtka 4. listopada u Lidlu potražite 20% povoljnije odabrane Peacock proizvode. Iz ponude izdvajamo kant salama 26,39 kuna, kranjska kobasica 10,39 kuna i mortadela samo 7,19 kuna. Jer kod nas u Lidlu manje je više. Više za vas.